Njegovo preosveštenstvo, episkop Zvoničko-Tuzlanski Hrizostom, izjavio da je za Srpsku pravoslavnu crkvu važno da Srbi žive na svim područjima Bosne i Hercegovine, ne samo u Republici Srpskoj, nego u Federaciji BH i u Brčko distriktu, te da je važno prevazići novonastale tenzije. Mi smo razgovarali o načinima kako trebamo prevazići ovu tenziju koja je nastala po pitanju referenduma, prije svega da se situacija smiri, da se kroz dijalog, kroz susrete, kroz razgovore, pokuša iznaći najbolje rešenje. Vladika Hrizostom je istakao da predstoje veoma bitni dani, jer se približavaju izbori, navodeći da se Srpska pravoslavna crkva ne miješa u politiku. Mi kao Srpska pravoslavna crkva se ne miješamo u politiku, ali se sigurno smo zainteresovali za sudbinu srpskog naroda i apelujemo da Srbi shvate ozbiljno izbore, da izađu na izbore i da glasaju po svojoj savjesti. Predsjedavajući predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BH Mladen Bosić istakao da je crkva važan segment srpskog naroda, institucija koja je uključena u život naroda. On je podsjetio da su predstavnici SDS-a oduvijek imali dobru saradnju sa crkvom. Na neki način smo našli zaista zajedničke stavove da situaciju treba smirivati, da izražavamo zabrinutost za eskalaciju, bar za sada na verbalnom nivou, političkih stavova i da bi bilo korisno da se uspostavi stabilnost u odnosima. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić istakao da je sa Vladikom Hrizostomom razgovarano, kako kaže, veoma bitnim stvarima, višim političkim ciljevima. On kaže da je gradska uprava i on lično kao gradonačelnik uvijek su imali i imaju dobar odnos sa Srpskom pravoslavnom crkvom, te da dobro osjećaju da je ona uvijek u svoj narod. Naša eparhija je ovdje uvijek bila uz svoj narod. Eparhija u kojoj je naš vladika napravio veoma dobru sponu s narodom. Najposjećeniji su hramovi upravo u Semberi i puno ih ima novi. Zajedničkim snagama i nijedan nema vjerski objekat, ne samo Srpske pravoslavne crkve i drugi vjerski objekt, da nije imao pomoć u gradske uprave. Episkop Zvoničko-Tuzlanski Hrizostom rekao je da građani treba da glasaju za one kandidate za koje su sigurni da će svoje programe izvesti na opšte dobro, ne samo srpskog naroda i Republike Srpske, nego i opšte dobro cijele Bosne i Hercegovine.